Najnoviji podaci koji su dostavljeni od strane regionalnog COVID centra Novi Pazar, Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje Novi Pazar za 27. septembar pokazuju da je primljen jedan novi pacijent sa potvrđenim koronavirusom. To je ujedno jedini pacijent na liječenju na infektivnom odeljenju opšte bolnice Novi Pazar. Jučer, kao i prethodnih dana, nije bilo transportovanih pacijenata, kao ni pacijenata na respiratorima i high flowu. Obavljeno je i 16 pregleda, od čega je 13 prvih i 3 kontrolna pregleda. Laboratorijskih analiza je obavljeno 14, a urađeno 8 ETG pluća. 11 seroloških brzih testova iz krvi, od čega su 2 pozitivna. Također, 4 pacijenta su podvrgnuta PCR testiranju. Kao i u dužem vremenskom periodu prije, prethodnog dana nije bilo preminulih pacijenata.